U samom centru Mostara, u blizini Španskog trga, danas se oko 15 sati odvijala prava drama. Pljačka je prijavljena u 15 sati i 10 minuta u ulici Mostarskog bataljona, tačnije u objektu Privredne banke, a tokom pljačke, kako navode očevici, maskirani i naoružani pljačkaši u banci su zarobili djelatnike banke i nekoliko građana. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova Hercegovačko-neretvanskog kantona i specijalne policije opkolili su objekat, a nekoliko minuta kasnije trojica pljačkaša predala su se policiji. U današnjem izdanju Ritma dana gledajte. Apel majke iz Mostara potresa javnost. Oglasili se iz Centra za socijalni rad. Održana javna tribina pod nazivom Kvaliteta obrazovanja u Bosni i Hercegovini. Sa nama u studiju je Fatima Puce, koordinatorica Odjela za brak i porodicu Međlisa Islamske zajednice Mostar. Unija studenata Univerziteta Džemal Bjedić pokrenula Fond solidarnosti. Tu su i sportske aktuelnosti, kao i vremenska prognoza. Osjetite ritam dana. Ostanite sa nama do kraja emisije. Srdačan pozdrav svim gledaocima Ritma dana. Za početak gledamo vijesti koje su obilježile današnji dan. Iz Federalnog zavoda za penzijsko invalidsko osiguranje navode kako je počela isplata penzija u skladu sa odlukom Federacije Bosne i Hercegovine prema kojoj su minimalne penzije povećane za 3,2%. Spomenutom odlukom vlade precizirano je da primjena povećanja počinje od 1. januara, tako da će korisnici minimalne penzije pri isplati za februar dobiti razliku između isplaćenog i povećanog iznosa penzije za januar 2019. godine. Ukupna sredstva koja su osigurana za isplatu penzija za februar iznose oko 180 miliona konvertibilnih maraka. Predstavnici Caritasa Švicarske Zlatan Savić i Tijana Četković na jučerašnjem sastanku sa ministricom obrazovanja, nauke i mladih kantona Sarajevo predstavili su nacrt akcionog plana o obrazovnim potrebama Roma na području kantona Sarajevo. Caritas Švicarske je pokrenuo izradu ovog dokumenta s ciljem uključivanja što većeg broja pripadnika romske populacije u sistem obrazovanja. Krajem prošle godine akcioni plan je usvojen na državnom nivou, a podrazumijeva niz mjera koje bi kantoni trebali poduzeti i postupati u skladu s njima. Kanton Sarajevo već je formirao radnu grupu koja će učestvovati u izradi akcionog plana, a čine je direktorica javne ustanove Djeca Sarajevo Jasmina Čongo i uposlenici ovog ministarstva. Predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik tokom jučerašnjeg obraćanja u Briselu nakon predaje odgovora na upitnik Evropske komisije dotakao se i reforme javne uprave ističući da je odlazeća struktura Vijeća ministara Bosne i Hercegovine zaposlila 450 radnika u državne institucije. Nakon ovih navoda oglasilo se i predstavništvo Vijeća ministara ističući kako je riječ o manipulaciji koja nema uporište u činjenicama. Kako drugačije objasniti potrebu za kontinuiranim iznošenjem neistina u aktivnostima Vijeća ministara Bosne i Hercegovine, kao i uzaludne pokušaje minimiziranja ukupnog napretka države Bosne i Hercegovine koji je ostvaren u aktuelnom mandatu Vijeća ministara Bosne i Hercegovine i to upravo u prioritetnim oblastima od Evropske unije i NATO integracija pa do ekonomskog rasta i jačanja regionalne i međunarodne pozicije Bosne i Hercegovine, navode iz Vijeća ministara Bosne i Hercegovine. Američka agencija za međunarodni razvoj 7. marta u Mostaru organizuje infosesiju na kojoj će biti predstavljen javni poziv za dodjelu bespovratnih grant sredstava za povećanje investicija iz dijaspore i otvaranje novih radnih mjesta kroz neposredna ulaganja i uvođenje novih tehnologija u Bosni i Hercegovini. Riječ je o grant programu koji podržava mala i srednja poduzeća koja nisu starija od 3 godine i dijelom su ili u potpunosti u vlasništvu investitora iz bosansko-hercegovačke dijaspore ili imaju dokazivu trajnu vezu ostvarenu preko članova bosansko-hercegovačke dijaspore. Bivši njemački ministar vanjskih poslova Klaus Kinkel, koji je tu dužnost obavljao sredinom 90. godina prošlog stoljeća, umro je u 82. godini života, javili su njemački mediji. Mostarska javnost pamti Kinkela kao vrlo angažiranog njemačkog diplomata u vrijeme evropske administracije u Mostaru. Još i danas u ušima javnosti zvone poruke koje je Kinkel u ime njemačke vlade izdiktirao novinarima i političarima u Mostaru. Federacija Bosne i Hercegovine mora funkcionisati, a Mostar mora biti jedan grad, kazao je Kinkel, nakon što je nekoliko uzastopnih incidenata u Mostaru ozbiljno zaprijetilo potpunim krahom evropske administracije u Mostaru, ali i projekta Federacije Bosne i Hercegovine. Kinkel se i kasnije vraćao u Mostar, a zadnji put je u Mostaru bio u ljeto 2014. godine, kada je kao poseban gost prisustvovao na promociji knjige Mostar beskrajna priča autora Milija Bijavice u izdanju turističke agencije Fortuna iz Mostara.
U proteklih mjesec dana u Mostaru veliku pažnju javnosti izazvalo je pismo jedne majke, koje je objavljeno u neformalnoj Facebook grupi pod nazivom Mostarske mame. Sadržaj pisma govori o zlostavljanju dvije djevojčice koje je zlostavljao njihov otac, te o problemu sa kojima se suočila prilikom traženja pomoći od radnika Centra za socijalni rad. Mostarka, članica Facebook grupe Mostarske mame, u istoimenoj grupi objavila je otvorena pisma u kojima traži pomoć od sugrađana. Između ostalog, u jednom od njih stoji sljedeće. Nadam se da nikada nijedna od vas, nijedno vaše dijete, unuče, neće prolaziti ništa slično. Majko dvije curice, ti koja zajedno sa svojim kolegama odvjetnicima progoniš moju djecu i ne dopuštaš niti meni niti institucijama da ih zaštitim od oca koji ih je godinama psihički i fizički, a zatim i seksualno zlostavljao. Majko, znaš da nijedna majka, nijedna na ovom svijetu ne može izmisliti takvo nešto. Ti, majko, kažeš da sam ja izmislila, nagovorila svoje nedužne anđele da lažu i da su one tu priču, odvojene i same, ponovile više puta, da se upotpunjuju, poklapaju i da se predškolsko dijete može naučiti da odglumi i slaže nešto za što uopće ne zna što je. Ovo je samo dio iz prvog pisma koje je majka anonimno objavila. Pisala je o traumama koje su proživjele njene dvije maloljetne djevojčice. Na kraju pisma stoji. Majko, možeš li zamisliti kako boli kad kažu kakvim pogrdnim imenima i izmišljotinama želiš baciti ljagu na mene da bi skinula ljagu sa nekog stvorenja? Majko, kad gledaš svoju dječicu, sigurnu naručju svoje obitelji, kako možeš tražiti bilo kakav mogući način da moje anđele vratiš u ruke monstruma? Majko, znaš da je ama baš sve što si pročitala istina, a ti mu ih želiš vratiti u ruke. Da mi neko daje cijelu planetu, ja to ničijem djetetu ne bih uradila. U svojim otvorenim pismima majka je također govorila o iskustvu sa Centrom za socijalni rad Mostar. Poniženja, ismijavanje i provokacije bili su, kaže, ono na što je nailazila u kontaktu s njima. Ranije su iznesene i tvrdnje kako su lokalna policija i Centar za socijalni rad učestvovali u prikrivanju ovog predmeta jer se radi o jednoj uglednoj mostarskoj porodici. Oglasili su se iz Centra za socijalni rad Mostar. Kategorički odbacujemo tvrdnje i navode koji se pojavljuju na društvenim mrežama u zadnjih nekoliko dana, a govore o neprofesionalnosti, pristranosti i nepoduzimanju potrebnih radnji od strane centra u zaštiti interesa djece i građana. Oni tvrde da su u slučaju navodnog zlostavljanja djece poduzeli sve mjere u granicama zakonom dopuštenih mogućnosti. Dodaju kako ovaj slučaj datira od oktobra 2017. godine, kada je centar proveo postupak posredovanja prije pokretanja razvoda braka. Ovim putem apeliramo na sve institucije, na roditelje, na građane, na medije, da odgovorno i pažljivo pristupaju bilo kakvim javnim istupima koji bi mogli naštetiti interesu djece i vršenju uticaja na rad institucija u donošenju odluka. Povodom ovog slučaja oglasila se i inspektorica socijalne zaštite u Ministarstvu zdravstva, rada i socijalne zaštite Hercegovačko-neretvanskog kantona Janja Milinković. Nam ovom prigodom pozivam sve građane koji imaju pritužbe na rad Centara za socijalni rad, smatraju da su povrijeđena njihova prava, da centar ne radi svoj posao onako kako bi trebalo profesionalno i sukladno zakonskim regulativama, evo da takav nerad ili takvo nepostupanje Centra za socijalni rad prijave ministarstvu, odnosno nadležnom inspektoru. Ne mogu kazati da u svojim nalazima dosadašnjim nije bilo kršenja i prava, nije bilo kršenja i zakonskih propisa, ali su oni sankcionirani i ispravljeni. Kontaktirali smo i psihologinju koja nam je kazala kakve to posljedice za djecu uzrokuju ovakve vrste nasilja. Djeca mogu imati mnoge posljedice. Možemo reći da su neke od kratkoročnih posljedica osjećaj krivnje, ljutnje, tuge, srama, što također utiče na nisko samopouzdanje kod djece i može voditi do problema u ponašanju, što uključuje agresivno ponašanje i eventualno delikvenciju. Također, kao posljedice zlostavljanja, možemo imati loši školski uspjeh, fobije koje dijete može
rasviti, kao i poremećaje spavanja ili hranjenja. Djeci koja dožive bilo koji oblik zlostavljanja potrebna je velika podrška kako bi se oporavili i kako bi se ponovo integrisali u društvo na pravi način. Podsjećamo, povodom ovog slučaja veliki broj građana organizovao je protestnu šetnju 1. marta. Šetnjom su željeli iskazati protest zbog nerada pravosuđa, a ista je simbolično završila ispred Centra za socijalni rad, gdje je ostavljeno na stotine plišanih igračaka. Vijeće mladih grada Mostara organizovalo je javnu tribinu pod nazivom Kvaliteta obrazovanja u Bosni i Hercegovini. Učešće na tribini uzeli su predstavnici Ministarstva obrazovanja i nauke Federacije Bosne i Hercegovine, Ministarstvo obrazovanja, nauke, kulture i sporta Hercegovačko-neretvanskog kantona, rektorat Univerziteta Džemal Bjedić i rektorat sveučilišta, te dvije krovne studentske organizacije Studentski zbor sveučilišta i Unija studenata Univerziteta Džemal Bjedić. Vijeće mladih grada Mostara provodi niz aktivnosti koje su usmjerene ka poboljšanju položaja mladih. Organizatori javne tribine pod nazivom Kvaliteta obrazovanja u Bosni i Hercegovini su objasnili kako ovim događajem žele pokrenuti sve učesnike obrazovnog procesa. Želja im je, kako kažu, da obrazovanje na prostoru cijele Bosne i Hercegovine bude kvalitetnije. Glavni naš motiv bio je upravo to da ukažemo na nešto što je temelj svake razvijene društvene zajednice, dakle to je obrazovanje. Obrazovanje je ono što nas, dakle, ne samo daje nam određena znanja iz određenih oblasti znanosti, nego nas gradi i kao ličnosti. Dakle, ono je srž i ono na čemu moramo raditi kako bi ova društvena zajednica bila jedno bolje mjesto za život. Ističe da su tribinom pružili priliku studentima da razgovaraju sa ostalim učesnicima uključenih u obrazovni proces o problemima sa kojima se suočavaju tokom studiranja. Ono što zamjeramo svakako je to da postoji neusklađenost tržišta rada i obrazovnog sustava. Također, većina studenata se žali na cijene školarina koje su veoma visoke. To je neki od ključnih problema. Malo više prakse, s obzirom, evo, ako posmatramo taj neki norveški sistem, kod njih se više gleda praksa nego suha teorija, što je kod nas tako. Savjetnica Federalnog ministarstva za obrazovanje i nauku Sanela Kuko ističe da je ministarstvo mnogo doprinijelo razvoj visokog obrazovanja. Navodi da iako se mnogo uradilo na unapređenju obrazovanja, problemi i dalje postoje, a jedan od njih je i decentralizovanost samog sistema. U Bosni i Hercegovini imamo okvirni zakon o visokom obrazovanju, čiji dio jeste Bolonjska deklaracija koju je Bosna i Hercegovina također prihvatila i potpisala. I naravno, u skladu sa okvirnim zakonom o visokom obrazovanju, na nivou kantona se donose zakoni opet o visokom obrazovanju i to je ono što je ta nadležnost obrazovanja na nivou kantona. I u svakom slučaju, to je razlog zašto često imamo tu šarolikost i tu neujednačenost i u kvaliteti i u mogućnostima, jer nije svaki kanton u istoj mogućnosti i da podigne taj nivo kvalitete, odnosno da ulaže u visoko obrazovanje. Ističe kako nije lahko postići usklađenost bolonjskog procesa sa tržištem rada, jer postoji niz faktora koji utječu na to. Dodaje kako nije važno samo uskladiti bolonjski sistem sa potražnjom, nego i privrednike sa samim obrazovnim procesom, kako bi se na kraju mogao dobiti kadar sa potrebnim vještinama i znanjem koji su potrebni na tržištu rada. Međlis islamske zajednice Mostar organizator je manifestacije pod nazivom Dani porodičnih vrijednosti. Sa nama u studiju je Fatima Puce, koordinatorica Odjela za brak i porodicu Međlisa islamske zajednice Mostar. Gospođo Puce, dobrodošli u Ritam dana. Hvala, bolje vas našli. Možete li nam za početak predstaviti šta ćete o sve Mostarci imati priliku vidjeti kada je u pitanju ova manifestacija? Prije svega ja bih da poselam i pozdravim gledaoce City televizije Mostar. Odjel za brak i porodicu Međlisa islamske zajednice Mostar zajedno sa suorganizatorima Odjelom za brak i porodicu Muftistva Mostarskog i Karađozbegovom medresom mjesec mart obogatit će bogatim, različitim, edukativnim, kulturnim i kreativnim programima. Riječ je o jednomjesečnoj manifestaciji poznatoj pod nazivom Dani porodičnih vrijednosti, koja traje od 27.2. do 28.3. 2019. godine.
Koji je krajnji cilj održavanja ove manifestacije? Cilj je želja da našoj zajednici predstavimo pozitivne tradicionalne porodične vrijednosti. Pa tako ako Bog da u četvrtak imamo 7.3.2019. u 18.30. u Kulturnom centru Kralj Fahd na Bunoru, bit će upriličena izložba umjetničkih radova iz islamske kaligrafije, ebru umjetnosti drvorezbarstva, umjetnosti na foliji, filografije, srmavez, umjetničkih slika, prirodne kozmetike, dekupaža i mnoštvo ručnih radova naših vrijednih aktivistica i umjetnica grada Mostara. Svakako jedan bogat sadržaj, bogat program. Svakako. Dalje imamo u četvrtak, ako Bog da, 14.3.2019. u 18.30. u Centru za kulturu tribinu pod nazivom Očuvanje porodice u savremenim društvenim kretanjima, gdje će nam gošća biti uvažena Bošnjakinja, istaknuta profesorica, doktorica Fahira Fejzić-Čengić. Zatim u četvrtak 28.3.2019. sa 21.3.2019. u 19.30. u Karađorđevoj medresi bit će upriličen dobar kulturni program pod nazivom Dobrodošla ženo, vrijednosti i ideala. Dalje u četvrtak 28.3.2019. u 18.45. sa večeri Lahija i Kasida uz učešće horova Međlisa islamske zajednice Mostar El Kamera, hora Mreže mladih Zambak i hora Karađorđevoj medrese zatvaramo manifestaciju Dani porodičnih vrijednosti. Kolika je važnost obilježavanja? Da li smo svjesni važnosti obilježavanja ovakvih i sličnih događaja? U svakom slučaju trebamo da smo svjesni bitnosti i važnosti ovakvih događaja. To je baš od iznimne vrijednosti i govora na temu o bošnjačko-muslimanskoj tradicionalnoj porodici. Koliko god govorimo o toj temi, malo je. Svi želimo neke pozitivne promjene u društvu, u državi, u zajednici, ali trebamo da znamo da te promjene trebaju da nastaju od samih nas. Mijenjajući sebe, mijenjamo i stanje oko nas i naše zajednice. Ovi programi su prilika da se nadahnemo pozitivnih priča koje daju snagu i vjetar u leđa da se uistinu mijenjamo. Porodica je najznačajnija zajednica u kojoj se gradi i formira ličnost svakog od nas. Vidljivo je da je porodica i unutar porodične veze pod različitim utjecajem su novih modernih pristupa i ideologija, čiji predstavnici smiono, samouvjereno i agresivno profiliraju svoju percepciju porodice i na taj način porodice, roditeljstva i novih vrijednosti, na taj način narušavaju duh i nukleus tradicionalne bošnjačko-muslimanske porodice. I mi ne smijemo i to posmatrati kao da se ništa ne događa i ne dešava. Ne smijemo se praviti da to ne vidimo. Imamo pravo i dužnost o tome da govorimo i na to upućujemo i skrećemo. Manifestacija je otvorena promocijom zbornika radova pod nazivom Muslimanska porodica, roditeljstvo, podrška i izazovi. O kakvom je zapravo zborniku riječ? Dakle, prije svega ja bih napomenula da je ova promocija bila 27.2.2019. godine u Kulturnom centru Kralja Fahda, gdje su promotori zbornika bili direktor Uprave za vjerske poslove Smail Efendija Smailović i šefica Odjela za brak i porodicu Uprave za vjerske poslove Rijaste islamske zajednice u Bosni i Hercegovini, doktorica Safija Malkić i koordinatorca Odjela za brak i porodicu muftijstva mostarskog profesorica Ramiza Bandić-Kafadar. Naime, pod pokroviteljstvom Reisul Leme, doktora Huseina Efendija Kavazovića i Uprave za vjerske poslove Odjela za brak i porodicu Rijaseta islamske zajednice u Bosni i Hercegovini u saradnji sa kantonalnom javnom ustanovom Porodično savjetovalište u Sarajevu 18. aprila je održana druga konferencija o porodici na temu Roditeljstvo, podrška i izazovi, gdje je cilj bio sagledati stanje, prilike i neprilike u bosansko-hercegovačkoj porodici, ukazati na značaj roditeljske uloge i izazove sa kojima su suočeni roditelji i mladi bračni parovi danas, te ukazati na mogućnosti razmotriti prijedloge unapređenja pitanja roditeljstva u BiH. U zborniku je sadržano 10 referata eminentnih stručnjaka.
Svi su oni ovom pitanju pristupili iz svoje struke i na vidjelo iznijeli egzaktne pokazatelje trenutnog stanja i ukazali na vjerovatne trendove budućeg razvoja. Njihovi radovi su dati u ovom zborniku, ujedno ovaj zbornik je i uputstvo za rad Odjelu za brak i porodicu pred kojim stoji veliki ozbiljan rad. Preostalo nam je samo da pozovemo Mostarce, naše sugrađane, da budu dio ove manifestacije. Svakako. Biće nam od iznimne važnosti. Hvala vam na ovom gostovanju. Hvala vama na pozivu i učešću. Predsjedništvo Unije studenata Univerziteta Džemal Bjedić u Mostaru jednoglasno je donijelo odluku o osnivanju Studentskog fonda solidarnosti. Naglašavaju da je osnovni cilj postojanja fonda stipendiranje socijalno ugroženih studenata. Na posljednjoj sjednici Skupštine Unije studenata Univerziteta Džemal Bjedić u Mostaru razmatran je prijedlog inicijative za osnivanje Studentskog fonda solidarnosti koji će djelovati u okviru univerziteta s ciljem da financijski pomaže studente kojima je novčana pomoć potrebna. Nakon usvajanja ove inicijative ista je prenesena na nadležnosti predsjedništva Unije studenata koje je jednoglasno usvojilo ovaj prijedlog nakon čega je zvanično pokrenut Studentski fond solidarnosti. Taj Studentski fond solidarnosti prije svega treba da stipendira socijalno ugrožene kategorije studenata univerziteta koje mi pripadamo. Također, mi smo pokrenuli jednu akciju, a to je akcija stipendiranja po jednog studenta za svakog fakulteta. Dakle, mi imamo 8 fakulteta i 4 univerzitetska studija i nastojat ćemo od sljedeće akademske godine da stipendiramo po jednog studenta sa svakog fakulteta i univerzitetskog studija sa po 100 maraka mjesečno. Dakle, to dođe za jednu akademsku godinu, 10 mjeseci. Dakle, nama je potrebno neki cirka 12.000 maraka za stipendiranje tih navedenih studenata. Pajić navodi izvore finansiranja za Studentski fond solidarnosti. Mi ćemo nastaviti prije svega da uključimo u rad ovog fonda, dakle, kao što sam naveo, privrednike iz grada Mostara i bosansko-hercegovačku dijasporu u Europi i svijetu. Dakle, mi smo uputili jedno cirkularno pismo prema zajednicama bosanaca i hercegovaca koji žive od dakle, Europe do Amerike i nadamo se u što skorašnjem periodu da ćemo imati njihov odgovor i da ćemo, nadam se, biti financijski pomognuti kako bismo mi dakle, sproveli tu našu ideju djelo, odnosno da bismo stipendirali sa po jednog studenta sa svakog fakulteta našeg univerziteta. Novoizabrani potpredsjednik Unije studenata Univerziteta Džemal Bjedić u Mostaru, Amar Lavić ističe važnost održavanja tradicionalnih projekata Unije studenata, ali i neophodnost kreiranja novih i inovativnih projekata. U narednom vremenskom periodu planiramo dakle, da realizujemo projekat Studentske univerzitetske lige. To je naš tradicionalni projekat koji održavam već 13. put za redom. Tu kroz sportsko-rekreativni karakter planiramo da okupimo naše studente. Također u narednom periodu planiramo i realizovati projekat Studentske iftara. To je također naš drugi tradicionalni projekat. Ove godine novitet u odnosu na naredne godine imamo planove da realizujemo hakaton, dakle jedno takmičenje inovativnosti. Svjedoci smo da naši studenti odlaze po raznim takmičenjima tog karaktera i osvajaju dobre nagrade i ostvaruju dobre rezultate, pa smo mi došli na ideju zašto ne bismo mi jedno takvo takmičenje organizovali upravo na našem ovdje univerzitetu. Lavić naglašava ciljeve i planove koje Unija studenata planira realizovati u narednom periodu. Prvi naš strateški cilj je provesti do kraja integrisanje Unije studenata, dakle da postanemo institucija univerziteta kako bi poboljšali naš status i naš položaj. Drugi naš cilj jeste dobiti instituciju studenta prorektora. To postoji na većini javnih univerziteta, pa smo i mi došli na ideju da bismo i mi mogli da probamo to. Također, usvojili smo zaključak da želimo da kao kruna kompletnog našeg tog sektora poduzetništva i inovativnosti da pokušamo napraviti neki centar za studentsko poduzetništvo i inovativnost. Vidjet ćemo koliko će to biti moguće u ovom mandatnom periodu, ali definitivno jedna lijepa ideja. Iz Unije studenata Univerziteta Džemal Bjedić u Mostaru također ističu da je jedan od najvažnijih projekata u ovoj akademskoj godini međuuniverzitetsko debatno takmičenje u kojem će učestvovati debatni klubovi sa svih javnih univerziteta u Bosni i Hercegovini. Regularni dio prvenstva Bosne i Hercegovine ulazi u završnicu. Košarkaši su igrali utakmice 15. kola, dok je u Premier ligi rukometaša kompletirano kolo više. Sa novim medaljama sa državnog prvenstva vratili su se članovi judo klubova Hercegovac i Borsa. Slijede sportske aktualnosti.
Regularni dio košarkaškog prvenstva Bosne i Hercegovine polako ulazi u završnicu. Široki i dalje vodeći sastav sa omjerom 15 pobjeda i 2 poraza. Slijede Zrinski, Spars, Sloboda, Kakanj i Mladost. Kakanj i Mladost imaju po 9 pobjeda, Vogošća 8 i ova tri kluba će do kraja regularnog dijela sezone voditi borbu za mjesta koja vode u ligu za prvaka. U derbiju kola koji je odigran proteklog vikenda Zrinski je pobjedio Slobodu 84-82. Važne poene postigao je Todorović 57 sekundi prije kraja. Jovanović je promašio 2 slobodna bacanja, ali Božović nije pogodio zadnji šut. Najefikasniji u pobjedničkom sastavu bio je Ramljak sa 22 poena, Milićević je dodao 17. Božović je bio najbolji kod Slobode sa 19 poena. Širok je bio siguran u Mrkonjić Gradu dok je Spars nadigrao Bratunac. Petu ovu sezonsku pobjedu mostarski studenti ostvari u Tuzli protiv Gradine 78-68. Najzaslužniji je bio Jalen Rose sa 25 poena. U Premier ligi rukometaša kompletirano je 16. kolo. Vodeća Visočka Bosna je uspjela osvojiti bod u Trebinju pa je i dalje na prvom mjestu, upravo sa jednim bodom više u odnosu na Gračanicu. Gračanica nije dozvolila iznenađenje protiv Zrinskog je slavila sa ubjedljivih 10 golova razlike. Borac je trenutačno treći, Vogošća četvrta, slijede Sloga iz Doboja, Leotar i Konjuh. Pomenuta tri sastava imaju po 25 bodova. Zrinski je trenutačno deveti sa 23. Duel 15. kola Premier lige Bosne i Hercegovine za rukometaše između Goražda i Lokomotive iz Brčkog poništen je i mora se ponovo igrati. Komesar takmičenja je donio odluku da ovaj meč se poništi jer je analizom istog dokazano da su domaćini produžili meč za 7,81 sekundu i postigli pobjednički gol u tom periodu, te su tako povrijedili pravila rukometne igre. Rukometni klub Goražda ima 15 dana da zakaže novi meč, ali isti neće moći zakazati u svojoj dvorani. Komesar takmičenja je odlučio da je Goražda kažnjeno sa zabranom organizacije 3 meča u svojoj dvorani, nego će morati na kraju organizovati utakmicu u mjestu koje je udaljeno najmanje 30 km od Goražda. Osim toga, rukometni klub Goražde mora uplatiti kaznu od 500 konvertibilnih maraka. Istovremeno, trener Lokomotive Žikica Milosavljević je zbog učešća u incidentu na kraju utakmice suspendovan 14 mjeseci, dok je delegat meča Damir Gađo izbrisan sa liste delegata. Kod rukometašica već duže vremena situacija na vrhu tabele je nepromijenjena. Grude imaju 14 pobjeda iz isto toliko odigranih utakmica. Posljednja je ostvarena protiv Dubice 36-27. Kod pobjedničke ekipe u ovom susretu istakle su se Nikolina Čutura sa 10 golova, Lejla Kasumačić je postigla 8, Jedina Demić 7. Drugo mjesto čvrsto drže rukometašice iz Viđača, dok je Katarina Osma sa 18 bodova. Katarina je u ovom kolu poražena tjesno od Goražda 29-28. Iako su do kraja regularnog dijela sezone ostale još 3 kola, u ovom trenutku je sasvim izvjesno kako će u play-off sa prvog, odnosno drugog mjesta, krenuti ekipe Mostar, Stari Grad, Staklorad, odnosno Zrinski. Mostar Stari Grad Staklorad je trenutačno vodeća ekipa Premier Futsal Lige Bosne i Hercegovine sa 37 bodova, Zrinski ima 33. Oba sastava su u prošlom kolu ostvarila pobjede. Aktualni prvak je slavio na domaćem terenu protiv ekipe Beli Anđeo 6-3, dok je Zrinski u gostima nadigrao Salinas 5-4. Brotnjo je na trećem, a Centar na četvrtom mjestu i bodovno su izjednačeni. Salinas ima 24 boda, Seljak 22. Kaskada također ne odustaje od play-offa s obzirom da ima 20 bodova. Banja Luka je bila proteklog vikenda domaćin prvenstva Bosne i Hercegovine za seniore i poletarce u džudu. Nastupilo je više od 40 džudo ekipa iz cijele Bosne i Hercegovine, a bez većih iznenađenja ponovo su među najboljima bili u svojim kategorijama Cerić, Sadiković, Zadro, Samardžić. U ekipnoj konkurenciji dalje su u samom vrhu kod žena kao i kod muškaraca ekipe Sarajevske Bosne, Famosa iz istočnog Sarajeva, Trebinskog Leotara, Mostarske Borse. Članovi Borse su Banja Luci osvojili 12 medalja, 3 zlata, 1 srebro i 8 bronzanih. Naslove državnog prvaka osvojili su Petar Zadro, Domagoj Marić i Petar Frljić. Medalje na istom takmičenju osvajali su i članovi judo kluba Hercegovaca. Naslovom prvakinje Bosne i Hercegovine Oktila Senera Prce u konkurenciji poletarki. Za Neru je ovo druga titula za redom. Ukupno su članovi i članice Hercegovca na ovom prvenstvu osvojili 7 medalja. Za kraj gledamo vremensku prognozu. Hvala vam što ste i večeras bili sa nama. Srdačan pozdrav! Danas je širom Bosne i Hercegovine preovladavalo pretežno oblačno vrijeme sa kišom.
Najviša dnevna temperatura zraka iznosila je između 8 i 14 stepeni Celzijusa, saopšteno iz Federalnog hidrometeorološkog zavoda Bosne i Hercegovine. Prema informacijama kojima raspolaže informativni centar Bihamka, saobraća se po pretežno suhim cestama. Iz BH Automoto kluba savjetuju opreznu vožnju i podsjećaju da je posjedovanje zimske opreme zakonski obavezno. Nakon kiše u večernjim satima u Mostaru će, prema prognozama, sutra preovladavati sunčano vrijeme uz umjerenu naoblaku. Najviša dnevna temperatura zraka iznosit će 16 stepeni Celzijusa.